Zdravo dragi investitori. Projekat je u kontaktu sa vama System Guru Markets. Počnimo sa sažetim informacijama o kompaniji. Pogledajmo svaki indikator detaljnije malo dalje. Ako je potrebno, može se pauzirati. Predlažemo da se detaljnije pogleda svaki indikator organizacije. Sada ćemo analizirati ključne indikatore kompanije. VESA Inc. Ticker V. Ova recenzija je napravljena na osnovu informacija od 30. jula 2025. Po klasifikaciji Guru Markets društvo VESA Inc. pripada pod kategoriji Payments. U poređenju učestvuje 48 organizacija. Ukupan rezultat za kompaniju koja se proučava je sljedeći: 5 od 10 bodova. Prosječan rezultat za podkategoriju je 5 bodova. Ako posmatrate šire, u okvirima tržišta uopšte, možemo primetiti da je prosječna ocena za američku berzu u celini 1,7 poena. Protiv ocene od 5 poena VESA Inc. Upoređujući dinamiku cene akcija preduzeća VESA Inc. i akcije podkategorije, vidimo da preko 12 mjeseci akcije VESA Inc. pokazao dinamiku od 38,4%. Protiv promjene cena u podkategoriji je 31,4%. Tržišna kapitalizacija korporacije VESA Inc. iznosi $681,13 milijardi. Sa kapitalizacijom podkategorije od 1728 milijardi dolara. Knjigovodstvena vrednost kompanije je 32,75 milijardi dolara. A kapitalizacija podkategorije je 179 milijardi dolara. Upoređujući akcije berzanske i knjigovodstvene vrednosti vidimo sljedeće. Zauzeti deo VESA Inc. u podkategoriji pri proceni tržišne vrednosti iznosi 39,407%. Kapitalizacija knjige je 18,337%. Ocena učešća preduzeća u tržišnoj i bilansnoj kapitalizaciji podkategorije loše -1 bod. Financijske obaveze analiziranog preduzeća iznose 18,012 milijardi dolara. Financijske obaveze prema knjigovodstvenoj vrednosti iznose 55% kapitala društva. Ocena financijskih obaveza preduzeća, prolazan -0 bodova. Odnos tržišne cene i dobiti kompanije je 34,7. Prosek za podkategoriju je 30,2. Procena odnosa tržišne vrednosti i dobiti u poređenju sa preduzećima u podkategoriji, prolazan -0 bodova. Profit za posljednjih 12 mjeseci iznosio je $19,640 miliona. Terminska zarada za narednih 12 mjeseci procenjena je na $24,771 milion. Procena indikatora očekivane buduće dobiti u poređenju sa podkategorijom dobro, 5 poena. Odnos cene i prihoda kompanije je 18,1. Prosek za podkategoriju je 6,6. Procena odnosa cene akcija kompanije i prihoda u poređenju sa indikatorima podkategorije loše -1 bod. Prihod za posljednjih 12 mjeseci bio je $37,620 miliona. Budući prihodi za narednih 12 mjeseci se procjenjuju na $45,41 milijardu. Ocena očekivanog budućeg pokazatelja prodaje u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji dobro, 5 poena. Prodajna marža je 52,2%, sa prosekom od 21,8% u podkategoriji. Ocena marginalnosti u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji dobro, 5 poena. Učešće preduzeća u broju zaposlenih u podkategoriji je 7,707%. Ovo je 411% manje od tržišne kapitalizacije.
Iznos kapitala po zaposlenom u organizaciji je $21.557.000, a u podkategoriji je $4.216.000. Procena obima tržišnog kapitala po zaposlenom u poređenju sa pokazateljima preduzeća podkategorije, prolazan, 0 bodova. Iznos dobiti po pojedinačnom zaposlenom iznosi $621.600. Prosek podkategorije, $139.500. Procena dobiti po zaposlenom u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji, dobro, 5 poena. Udeo prihoda po zaposlenom u kompaniji je $191.000. Podkategorija, $641.000. Ocena prihoda preduzeća po pojedinom zaposlenom u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji, dobro, 5 poena. Obim kratkih transakcija odgovara 1,6% sa prosekom za podkategoriju od 1,7%. Indikator RZ14 pokazuje nivo od 47% za kompaniju Vaisant, dok za podkategoriju ovaj nivo iznosi 48%. Stvarna procena akcija kompanije je približno $351. Konsenzus procena cene za akcije kompanije je približno $392. Pogledajmo tabelu porudžbina, dostupna je svima minus link u zakačenom komentaru. Tabela naloga sadrži apsolutno sve javno prihvaćene odluke u tekućoj sezoni od strane informaciono-referentnog sistema GeoMarkets. Pristup tabeli porudžbina je apsolutno besplatan i otvoren minus link u zakačenom komentaru. Na osnovu analize kompanije Vaisant, informacioni i referentni sistem za procenu zaliha GeoMarkets doneta je odluka. Ne otvarajte posao, jer je trenutni video pregled. Hvala vam puno javnosti na gledanju ovog videa i na korišćenju informacionog i referentnog sistema iz GeoMarkets.